Liturgija vernih. Treći deo liturgije naziva se liturgija vernih, jer kao što možemo videti iz prethodnog poglavlja, na ovom delu službe ostajali su samo oni koji su kroz sveto krštenje postali članovi crkve, kao i oni koji nemaju nikakvu zabranu da se pričešćuju svetim tajnama. Liturgija vernih se sastoji iz završnih priprema svetih darova i vernika za tajanstveno žrtvoprinošenje, od samog žrtvoprinošenja, pripreme vernika za sveto pričešće i samog pričešća, te na kraju blagodarenja za pričešće, deljenja antidora i blagoslova pre izlaska iz hrama. Završne pripreme svetih darova i verujućih hrišćana za žrtvoprinošenje. Nakon izlaska oglašenih iz hrama, đakon preuznosi dve male ektenije da bi na kraju ektenije, kada narod otpeva Gospode pomiluj, đakon vozglasom premudrost napominje da nastupa veoma važan deo svete liturgije. U toku proiznošenja ektenija sveštenik raskriva antiminis na kome treba da se postave sveti darovi kada budu preneti sa žrtvenika na presto. Tada započinje i pevanje heruvimske pesme, heruvike, koja je u bogosluženju uvedena za vreme grčkog imperatora Justina, a čiji tekst glasi: Mi koji heruvime tajanstveno izobražavamo i životvornoj trojici trisvetu pesmu pevamo, svaku sada životnu brigu ostavimo kao oni koji ćemo primiti cara svih, anđelskim silama nevidljivog praćenoga. Aliluja, aliluja, aliluja. U veliki četvrtak na liturgiji Svetog Vasilija Velikog umesto heruvimske pesme peva se Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati celiv kao Juda, već kao razbojnik ispovedam te, pomeni me Gospode u carstvu Tvome. Dok u Veliku subotu takođe umesto heruvimske pesme peva se Neka umukne svako telo čovečije i neka u sebi stoji sa strahom i trepetom i ništa zemaljsko neka ne pomišlja. Jer car careva i gospodar gospodara dolazi da bude zaklan i da dade sebe za hranu vernima, a ispred njega idu horovi anđela sa svakim načalstvom i vlašću. Mnogooki heruvimi i šestokrili serafimi, zaklanjajući lice i kličući pesmu Aliluja, aliluja, aliluja. U toku pevanja heruvimske pesme đakon i sveštenik, nakon tajnih molitvi koje su uzneli Gospodu, odlaze ka žrtveniku. Sveštenik daje đakonu vozduh i disko sa agnecom, a sam uzima i putir da ih iznose kroz carske dveri da bi na presto stavili svete darove, da bi bili prineti na žrtvu Gospodu. U vreme ovog velikog hoda sveštenik izgovara molitve u kojima se moli za sav hrišćanski narod, za cara i carski dom, za crkvene velikodostojnike i za sve one koji su se okupili u svetom hramu. Nakon velikog hoda započinje priprema vernika za prinos beskrvne žrtve. Prozbena je ektenija i celiv mira i ljubavi. Kada su sveti darovi postavljeni na presto, đakon započinje prozbenu ekteniju, koja pored uobičajenih prozbi u sebi ima sadržanu i prozbu koja glasi Za predložene prečasne darove Gospodu se pomolimo, da bi ih Gospod u određenom trenutku zaista osvetio silom Duha Svetoga, a po okončanju ektenije i kada sveštenik iz oltara kaže mir svima, đakon poziva verne da ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Na šta narod odgovara, Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu. U prošlim vremenima na ovom mestu svete liturgije vernici su se uzajavno celivali, pokazujući time svoju ljubav prema bližnjim i odsustvo svake svađe unutar hrišćanske zajednice. Ispovedanje simbola vere. Ispovedanje simbola vere je veoma važan deo svete liturgije, jer time svi prisutni potvrđuju i ispovedaju svoju veru. Danas, kada je praksa da simbol vere čita jedan čovek ili pak da ga peva hor, odstupa se od drevnog pravoslavnog ispovedanja vere, jer u prošlim vremenima svi prisutni su glasno i jasno kazivali svaki član simbola. I na taj način načinili smutnju ili nešto slično, što bi moglo ružno da zvuči ako se posmatra sa melodijske tačke gledišta. Vršenje tajne. Nakon toga što je đakon pozvao narod da smerno i sa strahom pazi da se sveti prinos uznese u miru, sveštenik okrenuši se prema narodu glasno izgovara blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Nakon toga sveštenik blagoslija narod na što okupljeni vernici odgovaraju sa uobičajenim i sa duhom tvojim. Da bi potom sveštenik podigavši ruke glasno pozvao narod gore imajmo srce, na šta verni odgovaraju i ujedno potvrđuju istinu da su u tom trenutku sva njihova osjećanja usmerena ka Bogu Višnjem, govoreći imamo ih ka Gospodu. Po primjeru spasitelja koji je zablagodario Bogu preno što je prelomio hleb na tajnoj večeri, tako i hrišćanska novozavetna tajna započinje pozivom sveštenika da se zablagodari Gospodu, na šta narod uznosi sljedeće reči. Dostojno i pravedno blagodariti Ocu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jednoslušnoj i nerazdeljivoj.
U toku pevanja ove pesme sveštenik tajno uznosi hvalu i blagodarenje tripostasnom Bogu da bi na kraju te molitve glasno pozvao narod. Pobedničku pesmu pevajući, kličući, uzvikujući i govoreći, na šta narod odgovara, svet je svet, svet Gospod Savaot, puno je nebo i zemlja slave tvoje, osana na visinama. U toku pevanja ovih reči sveštenik izgovara ove reči molitve. Sa ovim blaženim silama čovekoljubivi vladi koji mi kličemo i govorimo, svet si i presvet ti, jedinorodni tvoj sin i duh tvoj sveti, svet si i presvet i veličanstvena je slava tvoja. Ti si tako zavoleo svet da si sina svog jedinorodnog dao, da niko ko veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni, koji došavši ispunivši sav domostroj spasenja za nas, u noću koju bi predan, šta više sama sebe predade za život sveta, uzevši hleb u svoje svete i prečiste i neporočne ruke, blagodarivši, blagoslovivši, osvetivši, prelomivši, dade svojim učenicima i apostolima rekavši. Ovu molitvu naveli smo u celini jer kroz njene reči omogućeno nam je da razumemo zbog čega je došlo do dolaska Sina Božijeg među nas i zbog čega je on pretrpeo sve one nebrojene poruge, muke i samu smrt na krstu. Ova molitva nam pokazuje da naša vera nije nikakvo evociranje uspomena i da nije usmerena ka nekim davno prošlim vremenima i događajima, nego da je usmerena ka budućnosti, ka Carstvu Božijem, jer kao što kažu reči ove molitve, da niko koji veruje u njega Hrista ne pogine, nego da ima život večni, a to je upravo ono što je i cilj hrišćanskog života. Uznošenje darova i osvećenje. Nakon što je pomenuo zapovesti koje je Hristos na tajnoj večeri dao svojim apostolima o činjenju tajne, sveštenik stojeći pred prestolom, levom rukom uzima putir, a desnom diskos i na taj način čini ono što se naziva krstobrazno postavljene ruke. Ovo napominjemo stoga što taj izraz kod većine naroda stvara zabunu. Podiže sve te darove u žrtvu Bogu govoreći, tvoje od tvojih tebi prinoseći radi svih i za sve, dok narod na ove reči odgovara sljedećom pesmom, tebe pevamo, tebe blagosiljamo, tebi blagodarimo Gospode i molimo ti se Bože naš. Tada sveštenik obavlja centralni moment u ovom delu liturgije, jer tada se moli Bogu da nispošalje duha Tvoga svetoga na nas i na ove predložene darove. Jednostavnije rečeno, sveštenik se moli da hleb i vino silom Božijom postanu telo i krv Gospoda našeg Isusa Hrista, kojima će se pričestiti vernici i na taj način biti u zajednici sa Bogom. A bez te zajednice nemoguće je ući u Carstvo Božije i biti u večnoj zajednici sa našim Tvorcem. O ovom govore i reči molitve koju sveštenik, priklonivši glavu pred prestolom, tiho govori. Da ove svete tajne budu onima koji se pričešćuju na otrezenje duše, na otpuštenje grehova, na zajednicu duha Tvoga svetoga, na ispunjenje Carstva Nebeskoga, na smelost prema Tebi, ne na sud ili na osudu. Pominjanje članova crkve. Nakon prinosa Gospodu žrtve hvale i nakon blagodarenja, crkva molitvena čini spomen na svoje upokojene članove, ali i pomen živih. Pre svih pominju se praoci, patrijarsi, proroci, apostoli, propovednici, evanđelisti, mučenici, ispovednici, podvižnici, da bi potom posebno pomenuli presvetu Bogorodicu i to predivnom pesmom koju zajedno peva čitava crkva, a koja glasi: Dostojno je vaistinu da blaženom zovemo tebe Bogorodicu, uvek blaženu i sve besprekovnu i mater Boga našega, časniju od herovima i neuporedivo slavniju od serafima, tebe što Boga reč neporočno rodi, vaistinu Bogorodicu mi te veličamo. Pomenuvši svetitelje Božije, crkva se potom moli za one koji su se upokojili u veri, da bi im Gospod oprostio grehe i pribrojao ih među one koji su udostojeni da suzrcavaju svetlost lica Tvoga, Božijeg. A zatim crkva se moli za žive, počev od episkopa pa do svakoga onoga čije ime zapisano u jednoj posebnoj knjizi koja se zove Diptih. Priprema verujućih za sveto pričešće. Po osvećenju darova crkva počinje da priprema verujući za pričešćivanje svetim tajnama i ta priprema započinje prozbenom jektenijom, nakon koje verujući narod ukazuje molitvu Gospodnju, Oče naš. Kada nakon molitve Gospodnje i vozglasa đakon pozove vernike rečima glave svoje priklonite Gospodu, to nam ukazuje na to da se približava deo liturgije kada će sveštenik uzeti u ruke sveti jagnjet sa diskosa i razlomiti ga na četiri dela. Ono što je veoma važno u tom trenutku za narod jeste istina koju glasno kazuje sveštenik, a to je svetinje svetima. To zapravo znači da pričešće mogu primiti samo oni koji su zaista dostojni svetinje i koji su sebe ne samo kroz telesni post pripremili za pričešće, nego i kroz duhovni podvig i život u ljubavi kako prema Bogu tako i prema bližnjem, neprestano imajući pred sobom zapovesti Gospoda našeg Isusa Hrista. Nakon uznošenja Agneca, koji, kao što smo napomenuli, simboliše Hrista, a samo uznošenje simboliše njegovo raspinjanje na krstu,
Sveštenik u znamen krsnih stradanja razdeljuje agnes na četiri dela i krstobrazno ga ih stavlja na diskos. Zatim uzima jedan od ta četiri dela i stavlja ga u putir, da bi potom sipao u putir i toplotu, ugrejanu vodu. Sjedinjenje tela Hristovog sa božanstvenom krvlju zapravo znamenuje vaskrsenje Hristovo, dok toplota koja se sipa u putir izobražava toplotu istinske krvi Isusa Hrista koja se proliva za otpuštenje grehova roda ljudskog. Ovom prilikom se ne bi zadržavali na delu liturgije koji se može nazvati pričešće sveštenoslužitelja, nego ćemo napomenuti nekoliko reči više o pričešću samih vernika, jer smatramo da je usled pomanjkanja osnovnih znanja koja se tiču same vere, čin pričešća u našem narodu sveden na nekakav običaj koji se, eto, valja činiti, a takav pristup tajne na tajnama vodi nas u sasvim suprotan pravac od onog kojim trebamo hoditi ako zaista želimo biti aktivni učesnici onoga uzvišenog dara koji nam je podario Tvorac, a to je bogosluženje zajednica kroz Evharistiju sa Bogom. Po pričešćivanju sveštenoslužitelja otvaraju se carske dveri. Potrebno je da napomenem da u nekim eparhijama gde je nadležni episkop dao svoj blagoslov, čitav čin svete liturgije biva uz otvorene carske dveri. I đakon, držeći u rukama putir, glasno poziva narod, sa strahom Božijim, verom i ljubavlju pristupite. Tada oni koji su se pripremili za sveto pričešće dolaze bliže oltaru i govore reči molitve pred sveto pričešće, verujem Gospode i ispovedam. Po okončanju ove molitve sveštenik svakoga ponaosob pričešćuje svetim tajnama, dok narod peva, telo Hristovo primite, istočnika besmrtnog okusite. Ako pogledamo današnju praksu, možemo primetiti da se na liturgiji pričešćuje svega nekoliko ljudi, a često se niko ne pričesti. Postoji li razlog za to? Naravno da postoji, jer to je zapravo najbolji pokazatelj trenutnog stanja i to je zapravo realnost. U prošlim vremenima, kako nam to kazuju svetotački spisi ili pak kanoni, vernici koji se nisu pričestili u jednom određenom periodu bivali su pozivani na jednu vrstu razgovora sa duhovnikom da su trebali da daju odgovor na pitanje zbog čega su bili izvan evharistijske zajednice, a ona im nije bila uskraćena zbog neke epitimije. Danas je pričešće više običaj nego pokazatelj naše pripadnosti zajednici vernih. I takav pristup sveo je veru na zbir arhaičnih običaja koji po mišljenju nedovoljno upućenih ljudi predstavlja samo nekakav deo etno tradicije i ništa više. Stvarni razlog zbog čega je došlo do situacije da se samo prve nedelje velikog posta pričesti najveći broj vernika, a da sljedećih sedmice niko ne pristupi svetim tajnama, leži u tome što zaista veliki broj ljudi nije dovoljno upoznat sa tim šta zapravo znači pričešće, šta zapravo znači liturgija, šta je to bogosluženje, zbog čega im je potrebno. Ova knjiga je samo jedan skromni pokušaj da se na neki način učini jedan mali korak napred, ali na tome se nipošto ne sme zaustaviti, nego neprekidno treba ići napred, poučavati jer nažalost proteklo je suviše mnogo vremena u usmjeravanju vernika ka nekim novim ideologijama i načinjen je jedan jaz koji je potrebno premostiti. Zbog toga ovom prilikom molim i vernike, one koji su voljom Božijom postavljeni da budu pastiri stada gospodnjeg, da svi zajedno svim silama krenemo napred te da zaista možemo da kažemo neka mi pričešćivanje svetim tajnama Tvojim Gospode ne bude na sud ili osudu, već na isceljenje duše i tela. Blagodarnost za pričešće, deljenje antidora i okončanje liturgije. Po okončanju pričešće, nakon što u putir budu stavljene sve čestice sa diskosa i na taj način budu sjedinjeni sa Hristom svi članovi crkve. I sveštenik blagoslovi narod, peva se, vide smo svetlost istinitu, primi smo duha nebeskoga, nađe smo veru istinitu, klanjajući se nerazdeljivoj trojici, jer nas je ona spasla. Nakon što okadi svete darove, njih odnose na žrtvenika, vernici, klanjajući se tom posljednjem javljenju svetih darova, pevaju, neka se ispune usta naše hvale Tvoje Gospode, da pevamo slavu Tvoju, jer si nas udostojio da se pričestimo svetim Tvojim božanskim, besmrtnim i životvornim tajnama. Sačuvaj nas u Tvojoj svetinji, da se sav dan poučavamo pravdi Tvojoj, aliluja, aliluja, aliluja. Po odnošenju svetih darova na žrtvenik, đakon uznosi malu ekteniju. Nakon što sveštenik kaže u miru iziđimo, na šta narod odgovara sa u ime gospodnje, on, sveštenik, izlazi iz oltara i staje iz ambona i glasno govori za ambonu molitvu. Gospode, ti blagosilješ one. Po okončanju te molitve sveštenik ponovo izlazi iz oltara, ovaj put da bi vernicima podelio antidor. U našem narodu češći izraz je nafora ili naora, a to je zapravo ostatak od prosfora iz kojih su na proskomidiji uzete čestice. Deljenje antidora s jedne strane ukazuje na drevne večere ljubavi agape, a sa druge strane ono služi radi učvršćivanja duhovnog jedinstva među onima koji su se pričestili i onima koji se nisu pričestili.
Nakon deljenja antidora, u prevodu sa grčkog umesto darova, sveštenik blagosilja narod i liturgiju zaključuje otpustom.